150 godina od osnivanja. Po prvi put se ovakva vrsta radova izvodi u našem gradu, kaže direktorka aerodroma Rosulje Dragana Pavlović. U okviru ovih radova biće završena pista na aerodromu Rosulje sa asfaltno-betonskim zastorom, čvrstim zastorom, zatim rulna staza koja će biti dimenzije 110, širine 15 metara, a također ćemo završiti i ogradu na aerodromu Rosulje, čime će biti završen ceo ovaj kompleks aerodroma Rosulje. Aerodrom Rosulje je trenutno predviđen za civilno vazduhoplovstvo. U narednom periodu imamo u planu i proširenje ove postojeće piste. Inače, osnovna pista je 820 puta 23 metara, tako da u okviru nje predviđene su i okretnice na oba praga i to je kodne oznake 2B, ali je konstrukcija na pisti rađena i za C kategoriju, jer u narednom periodu imamo u planu proširenje piste. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom, izvođač je Kruševačka tehnogradnja, a rok za završetak ovih radova, čime će biti projekat kompletiran, je 150 dana.